الله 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 الله. إن الحمد لله تعالى نحمده نستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهديه الله تعالى فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ثم ما بعد. Mi nastavljamo, ako Bog da, poslije ove naše zimske pauze s komentarom ajeta 196. To je timul hađa u lumrata lillah. I danas ćemo, ako Bog da, završiti ovaj ajet. Ostali smo dugo na ovom ajetu, ali budući da se tiče propisa hađa, tako je, znači, situacija nalagala da nešto opširnije progovorimo o ovom ajetu, a i o ajetima koji dolaze nakon toga koji se tiču, znači, hađski obred. Mi smo došli do riječi uzvišenog Allaha za ođel, فَمَنْ تَمَتَّعَ بِالْعُمْرَةِ إِلَى الْحَجِّ, ako bude obavljao umru do hađa. Ako bude obavljao umru do hađa. Razilaze se islamski učenjaci u vezi s osobom koja obavi umru u hadžskim mjesecima, potom se... Koji su to hadžski mjeseci? Ševal, Zulqa'da i Zulhidža. Ševal, Zulqa'da ili Zulqa'da, može jedno i drugo, i Zulhidža. To su tri mjeseca. To su hadžski mjeseci. Međutim, razilaze se učenjaci, to je jednoglasan stav učenjaka, ali se razilaze po pitanju Zulhidžeta, je li cijeli Zulhidžet, je li to cijeli hadžski mjesec, ili je samo jedan njegov dio, jedna trećina, prva. Oko toga je veliko razilaženje među učenjacima. Pa većina kaže da je samo prvi dio šta? Tih prvih 10 dana u kojima se obavljaju ruknovi čega? Hadža, bolje kazati u 9. i 10. da je to šta? Da je to sastavni dio hađa. Uzvišeni Allah kaže u Kur'anu el hađu ešhurum ma'lumat. Hađ je u tačno određenim mjesecima. Dobro, dolazi ajet nakon toga. Tome ćemo govoriti nakon toga. El hađu ešhuru ma'lumat. Šta su to hađski mjeseci i da li je zaista Zulhidžet cijeli, da li pripada hađu ili ne pripada? Da li se tretira hađskim mjesecem? I šta znači ovdje el hađu kada dođe u množini? Pa ćemo vidjeti da mišljenje džumura nije jako, doćemo do toga. Da ne požurujemo. Čovjek obavi umru u mjesecima hađa, u Ševalu, i potom se vrati svojoj kući gdje živi. Ode u Jemen, ode u Kuvajt, ode u Bosnu i Hercegovinu. I nakon dva mjeseca obavlja hađ iste godine. Je li on mu temetija, obavlja li temetu? Razilaženje među islamskim učenjacima. Većina učenjaka kaže, apsolutna većina kažu da to nije temetu. Za razliku od imama Hasan al-Basrija, koji kaže da je temetu, obavio on hađ te godine, ne obavio. U smislu da bi morao prinijeti žrtvu. Da bi morao šta prinijeti? Žrtvu, znači mora, dok je obavio umru u hađskim mjesecima, on bi morao, znači, prinijeti
prinijeti žrtvu. Za razliku od većine učinjaka, koji ga ne obavezuju žrtvom. Ode, vrati se u Bosnu i kad bude treći Zulhidža, četvrti, ode na hadž. Najđe pored Mikata, nijeti hadž i dođe u Meku. Ne mora klati šta? Kurban, hadžski. Zašto? Ko će mi kazati? Zašto kod većine učenjaka ne mora klati hadžski kurban? Nije temetio. Šta je onda? Kiran i Ifrad. Kiran ili Ifrad? On je u tom slučaju, ko dolazi tako, jer, braćo, šta je temetio? Čovjek je završio umru, oslobodio se ihramskih zabrana, obukao svoju odjeću i čeka šta? Dane hađa. Čeka osmi Zulhidžet koji se zove Jeumu Teruje. I taj dan nije ti hađ. Taj dan nije ti hađ. Nije ti li umru s hađem? Ne, samo hađ. Taj dan nije ti se, on je obavio umru, oslobodio se ihramskih zabrana, mi kažemo oslobodio se ihrama, i nije ti osmog Zulhidžeta hađ. Ovaj čovjek je obavio umru, otišao u svojoj kući, vratio se, boravio u Turskoj, u Istanbulu gdje živi, 2 mjeseca i ode na hađ i dolazi na Mikat, nije ti šta? Hadž. Ne mora klati žrtvu zato što je on kod većine učenjaka mufrid, a nije ovaj mutemetija, a nije ni karim, jer karim mora nije hadž umru. Pa ko bi se vratio svoje kuća, ne bi ostao u Mekki to vrijeme, on bi bio šta? Mufrid i ne bi morao prinositi žrtvu. I to je ispravno mišljenje. To je ispravno mišljenje. Isto tako učenjaci su složni da čovjek koji bi došao u Mekku, u mjesecima hađa, obavio umru i čeka hađa i nije ti poslije toga da ostane u Mekki da živi, on je mu temetija. I mora zaklati šta? Kurban. A doćemo kasnije, zašto smo ovo spomenuli? Kasnije ćemo doći do toga, zašto smo ovo spomenuli, kad budemo govorili o hađu, koju vrstu hađa smije obaviti Mekija. Ili da to odmah spomenemo. Mekija kod većine učenjaka može obaviti jednu od tri vrste hađa. Ja Ifrad, ja Kiran, ja Temeto. Ifrad može obaviti bez razilaženja među učenjacima. Ali se spor vodi kod učenjaka po pitanju Temetua i Kirana u vezi s kim? Stanovnicima Mekke. Stanovnici Mekke šta smiju obaviti od obreda? Ispravno je da smiju obaviti sve tri, jedno i drugo i treće, to je stav džumhura, suprotno hanefijskim učenjacima koji kažu ne može Mekija obavljati temetua i šta. A ako obavi, onda mora, kaže, da bi nadomjestio taj propust, mora zaklati šta? Žrt. Dok od većine učenjaka je Mekija može obaviti i kiran i temetua, i ne mora klati kurban. On nekoli kurban. Zorici Mekke nekoli šta? Kurban. Složni su imam Šafija, imam Ebu Hanif, imam Malik, imam Ahmed po jednoj verziji i Ebu Seuri i drugi da čovjek koji obavlja temetua mora obaviti 2 hađa i 2 saja. Mora obaviti 2 tavafa i 2 saja. Znači čovjek koji obavlja temetua hađ, kod većine, apsolutne većine islamskih učenjaka, mora obaviti 2 tavafa oko Kjabe i 2 tavafa između Safe i Merve, što mi zovemo saj. Zašto? Jedan od umre, jedan na hađe. Dobro, ali to Karin isto ne mora. Karin obavlja hađi umru i ne mora obavljati saji za... Može obaviti samo 1 put saji. Ja ga obavim poslije umre, ja ga obavim poslije hađa kako hoće. Gdje je razlika? Molim?
Šta to znači oslobađati srama? Razdvojeno. Obavlja obrede razdvojeno. Mutemetija obavlja umru i odvoji umru od hađa fizički u potpunosti. Oni su odvojeni, ostaje 2, 3, 4 dana, ovisno koliko Mekke ostaje, znači živi kao stanovnici Mekke, ništa mu nije zabranjeno, a ovaj što mu je bilo prije toga zabranjeno na mikatu zbog hrama. A Karin, kod Karina se hađski obredi utapaju jedni u druge i spojeno obavlja i to je jedno i zato je dovoljan mu šta? Jedan saj. Međutim, imamo drugo mišljenje kod islamskih učenjaka, koga zastupa ima Mahmed po jednoj verziji i zastupa ga šejhul Islam ibn Tejmije, a pripisuje se Atau i Tavusu i Mudžahidu i drugima da su kazali dovoljno je čovjeku koji obavlja temetua da obavi jedan saj. Ovo je malo naporno, jel da? Propisi hađa su naporni zato što se čovjek svojim ne susreće. Pa, takvo je znanje, braću. Najlakše je sjesti i slušati priču koju je spomenuo neko od islamskih učenjaka, kako su dvojica izašli na put, bili bogobojazni, jel tako? Ta priča ne traže nikakvo ni pozornost, ni pažnju, razumiješ je jednostavno, lako i to je to. Ali ta priča ne daje te rezultate. Znanje hoće da daš sebi malo zora, pozornosti, da paziš, da razmišljaš što znanje traži od čovjeka. I zato ljudi neće znanje, nego vole rahatluk. Kaže većina islamskih učenjaka, imam Malik, imam Šafija, imam Ebu Hanife, Rahimahu, imam Ahmed po jednoj verziji, i Ebu Seuri, Seuri i drugi, da je čovjeku koji obavlja temetua hađ, dužnost obaviti 2 tavafa oko Kabe i 2 saja između Safe i Merve. Jedan tavaf i jedan saj za umru, a jedan tavaf i jedan saj za šta? Za hađ. Zato što je to odvojeno. Kaže šejhul Islam ibn Tejmije i prije toga neki učenjaci iz Selefa i to je rivajet od imama Ahmeda, kažu ne, dovoljno je jedan saj. Naravno, šejhul Islam ibn Tejmije je zaista šejhul Islam. Međutim, ne može ništa biti ispred riječi poslanika i njegovih postupaka. I staviti riječi nekoga od učenjaka svjesno ispred riječi poslanika je nedaće. Velika nedaće. Kod Buharije ima hadis od Ibn Abasa, kaže Ibn Abbas, a oni koji su obavljali, kaže temetua, kaže oni su obavili 2 tavafa i obavili su 2 saja. Tako, koliko god ljudi voljeli nekoga od učenjaka, ne mogu staviti njegove riječi ispred riječi poslanika, sallallahu alaihi wasallam. Pa je ispravno da mutemetija mora obaviti 2 tavafa i 2 saja. To je ispravnije mišljenje i mimo toga je mišljenje, bez obzira što ga odabrao jedan dio učenjaka, nije jako. Nije jako. Dobro. Razilaze se učenjaci u vezi s osobom koja obavi umru u mjesecima hađa ili uđe u umranske obrede mimo mjeseci hađa. Pa upotpuni umru u mjesecima hađa. Kako? Zadnji dan Ramazana došao čovjek u ikindijsko vrijeme na mikat. Kaže tamo, stiću do jutra obaviti umru i hoću da bajramujem u Mekki. I nije ti obrede, okupa se lijepo, obuče i hrame, i lebejk, Allahume lebejk, i put Mekke. I još vidi sunce, na obzoru nije zašlo i polako sunce nakon toga zalazi. Ušao je u hađske obrede, odnosno obrede umre, prije mjeseci hađa ili poslije? Prije na kratko. Jer nakon toga nastupa, zalaskom sunca nastupa šta? Ševal. On je startao s umrom prije nastupa hađskih mjeseci. On naravno se je uvezano za onoga ko obavlja šta? Temetu. Da li je takva osoba
da li se može tretirati da je mutemetija. A Imam Malik kaže poenta je u tome kada se oslobodio ihramski zabrana. A on će doći oslobodit se ihramski zabrana u mjesecima hađa ili u mjeseci hađa? Mjesecima hađa. Definitivno. Jer ne može stići u Meku ničim. Ničim ne može stići u Meku prije znači nastupa hađskih mjeseci. Pa je znači propis kod imama Malika vezan za vrijeme u kome šta se oslobodi ihramski zabran, znači u potpuni umru. Vrijeme u kojem ima u potpuni umru. Kaže imam Šafija, kaže ovdje, idha tafe bil bejti fil ešhuril hurum. Kaže, ako bude obavio tavaf u svetim mjesecima. Tako piše u tefsiru, ovo je pogrešno. Ne može biti nikako ovako. Nego treba fi ešhuril hađ. Ne u svetim mjesecima, nego u mjesecima hađa. Koji sveti mjesec? Uzvišen Allah spominje u Kur'anu svete mjesece. Inna iddete šuhuri inda Allahi isna ašara šahren fi kitabillah jeume halaka semavati ul arda minha arbatun hurum. Znači, sveti mjesecu Zulkeade, Zulhidža i Muharrem, jedan iza drugog, kako došlo od Isu, Ebu Bekreta, Nufeje ibnul Harisa, i kaže potom jedan koji je odvojen, a to je Ređep Mudara, plemena Mudar, koji su posebno gotivili mjesec Ređep. Znači, u Ređepu kada bi ušao, ili uđeš u umru onome u Muharremu, koliko ti je ostalo još do hađa? 11 mjeseci, jel tako? To ne, znači, greška je ovo definitivno ovdje u tefsiru što je napisano, ne znam kako u drugim ovim primjercima, uglavnom, radi se o hađskim mjesecima. Kaže, imam Šafija, ko bi obavio tavaf u hađskim mjesecima za umru, on je mutemetija ako bi te godine iste obavio, jel, hađ. Jer, kaže, umra se završava tavafom. Umra se završava čime? Tavafom. I to je stav nekih drugih učenjaka. Kažu kad tada ima Ahmed i Ishak, a poenta je u tome kada je donio nijet za umru. Kada je ušao umranske šta? Obrede. Od tad se računa. Znači, ne bi mu to vrijedilo. Jer je ušao umranske obrede šta? Prije čega? Prije, znači, hađskih mjeseci. Hanefijski učenjaci kažu, ako je obavio tri tavafa, prije nastupa ševala, pa četvrti obavlja u ševalu, i peti, i šesti, i sedmi, kažu vrijedi. Zato što je većinu tavafa obavio gdje? U mjesecima hađa. A ako bi obavio četiri prije nastupa ševala, ne bi moglo. Ne bi moglo. Jer, kažu učenjaci, umra se upotpunjava čime? Tavafom. Dobro, možemo li kazati isto ovo za namaz? Čovjek dođe i par sekundi prije nego što sunce u potpunosti zađe, kaže Allahu ekber i klanja akšam. Akšam se upotpunjava sa učenjem, upotpunjava se sa rukuom, sa seždama, ali tako. Ne bi mu namaz bio ispravan, jer je ušao u namaz mimo njegovog šta? Mimo njegovog vremena. Mimo njegovog vremena znači, pa ne bi mu namaz u tom slučaju bio ispravan. Islamski učenjaci se složni isto tako da osoba koja uđe u umranske obrede u mjesecima hađa, da ima pravo da nakon što je ušao u umranske obrede da pripoji hađ umri. Da pripoji šta? Hadž umri. Šta to znači? Šta znači? Šta onda obavlja? Koju vrstu obreda obavlja? Kiran. Pripoji hadž umri. Jer dok se hadž pripoji umri, to je kiran.
U protivnom sa temetua nema ništa sa hađem. Ti kad dolaziš i obavljaš temetua, dolaziš na mikat, ti nijetiš umru, ništa sa hađem nemaš. Ti znaš da ćeš obaviti te godine hađ, međutim ne nijetiš hađ. Nego se nijeti se umra. Pa bi u tom slučaju čovjek bio karin i morao bi da prinese šta? Žrtvu. Morao bi da prinese žrtvu. Međutim, dokad može pripojiti hađ umri, to je razilaženje među učenjacima. Jedni kažu može dok ne počne sa tavafom, do tog vremena može, neki kažu dok ne završi, dok ne klanja dva rekjata poslije tavafa, ima i to mišljenje. Neki kažu dok ne završi saji, međutim imam Ibn Abdelbere to mišljenje ocjenio iznimnim. Ispravno je sve do tavafa. Do tavafa ako priključi i pripoji šta? Hadž umri, da je, znači, nije u tom slučaju ispravni. Ali to nije nijetio na mikatu, nego nijetio nekada šta poslije mikata, pa taman to bilo u Mekki. Ali se razilaze da li može čovjek nijeti hadž na mikatu, pa da onda nekada u putu hadžu pripoji šta? Umru. Da na takav način bude karin. To je razilaženje među učenjacima. Veliki broj učenjaka kažu ta umra je poništena, ne vrijedi. Ta umra znači ne vrijedi, a i ne može se prihvatiti. Kaže imam Malik, ko bi zaklao kurban nakon umre? Čovjek obavlja temetu i zakolje kurban nakon umre. Nije čekao čega? Hadž. Dobro, hajmo prije ovoga. Čovjek ide obavlja samo umru. Evo, ode sad u januar na umru. Je li mu sunnet da kolje kurban na umri? Taj propis je od sunneta, to je sunnet. Za umru je sunnet zaklati kurban. I taj propis je od sunneta koji je izlapio, danas ga ne praktikuje, Allahu dragi, osim možda neko od uleme. Bojim se do dobišnog svijeta da gotovo da nema tih koji praktikuju klanje kurbana gdje je na umri. Ali nije sunnet krenuti na umru, pa doći u Meku, pa kupiti kurban i zaklati ga. To nije sunnet. Nego je sunnet povesti sa sobom kurban. I zaklati ga u Meki. Gdje? Na? Govorimo o čemu? O umri. Samo umru obavlja. Nema sa hađem ništa. Znači da vodi sa sobom šta? To bi značilo danas da bi ti trebao, kad ideš avionom, da imaš korpu u kojoj će kurban biti. Je to sporno? Može li cuku u korpu ići u avionu? I ljepšemu nego onim gore. Ima, više se pazi na njega. Najljuće su ove agencije što... Čovjek ko bi poveo sa sobom kurban, na umru i zaklao ga, to je sunnet. Ali da ga kupuje u Meki, to nije sunnet. I to je od sunneta koji su prilično, ako smijem kazati, pohabani, da ih ljudi malo praktikuju, a ima tih sunneta, kada bi neko htio pisati o sunnetima koji su zapostavljeni danas, mogla bi se napisati dobra disertacija. Dobro. Vraćamo se naše pitanje. Ima Mali, kaže, ko bi obavio umru i zaklao tada kurban, posle umre, znači prije nego što si ušao u hađu, u hađske obrede i nimetio hađ, kaže, da šta je s tim kurbanom? To nije, kaže, ispravno. To nije ispravno, jer čovjek, on treba da kolje kurban onda kada obavlja hađ u hađskom vremenu. I tako kaže Imam Ebu Hanife i Ebu Seur Ishak, neće se kurban klati prije Bajrama. Neće se klati prije Bajrama. Fema stejsere minel hedi.
neka zakolje kurban do koga lahko može doći. Mi smo govorili o ovome prethodno, tako? Na početku ajeta smo govorili isti ova ima, isto ovo značenje ima, pa smo o tome govorili i nećemo to ponavljati. Femen lem jeđid fesijamu thelatheti ejamin fil hađi o sebatin i darađatum tilke ašaratum kamile, zalike limen lem jekun ehluhu hadiril mesjidil haram. Otteku Allahe wa'alemu, enna Allahe šedidun iqab. A onaj ko ne nađe, neka posti 3 dana na hađu i 7 dana po povratku. To jeste puni 10 dana, to je za onoga koji nije u Mekki i bojite se Allaha i znajte da on žestoko kažnjava. A onaj ko ne nađe šta? Kurban. Bilo da nema para, pa nema mogućnost da ga kupi ili nema čega. Nema životinje, nema kurbana. Nije to bilo nekada kao danas. Je li tako? Danas je to neograničeno koliko god čovjek da uzme kurbana i uvijek se to pripremi ranije ima. Nekada je te kurbane trebalo znači sa strane dovući u Meku, pa držati to, pa hraniti dok ne bude vrijeme klanja i tako dalje. Sve je to bilo problematično. Pa ko ne nađe, treba da posti 3 dana na hađu i 7 kada se vrati. Naravno, post na hađu, oko toga se islamski učenjaci razilaze. Kako se posti, imam Taus kaže da je zadnji dan dana refata za post. I to su odabrali drugi islamski učenjaci. A neki su kazali čak da se može postiti u obredima umre. Ko zna da ne može kupiti, nema para. Da mogu obredima umre da posti. Međutim, to je problematično, to je post prije hađa. Kaže Ibn Abbas, postiće, i to kaže isto Malik Ibn Anes, postiće od kako uđe u hađske obrede do Bajrama. Koliko može dana onda postiti? 2. 8. i 9. Ali mu ostaje problem posti 9. Zulhidžet. A 9. Zulhidžet je dan čega? Arefata. A taj mu dan treba kuvata, treba snage za dovu. I zato hađije ne poste, zato hađijama nije sunne da se posti na dan Arefata. Jer ko posti, taj je samo, je tako, onako kad ono ugrije, kad peče lijepo, on je samo za spavanje. I da to najbolje vrijeme da ga tako propusti, znači da ne posveti se dovi. Imam Ahmed je dozvolio čak i post prije hađa, kako su spominjali od neke učenjaka, dok neki kažu postiće na početku Zulhidžeta, a neki kažu postiće na dane Mine. Koji su to dane Mine? Dani Tešrika, 11., 12. i 13. Zulhidžet. Postiće, kaže, te dane. Postiće te dane. Naravno, došla je zabrana da ovi dani, došla je da su to dani jela i pića. I to nisu dani posta. Te dane mekruh postiti. Ali došlo kod Buharije u Sahihu od Ajše, od Ibn Omara da su kazali nije učinjena olakšica nikome u pogledu posta ovih dana osim čovjeku na hađu koji ne može naći kurban pa posti ove dane. Posti 11., 12., 13. Zulhidžet dok se nalazi gdje na Mini. Kažu, lemju rahas, nije učinjena nikome olakšica, nije olakšano nikome. To su kazali ko? Ko je to rekao? Ibn Abbas i Ajša i Ibn Omar. Ajša i Ibn Omar kaže, nije učinjena olakšica nikome. A ashab kada kaže, nije učinjena olakšica nikome, tako u pasivu kada dođe, učenjaci kažu, znači, nije poslanik sa osvijem dao nikome olakšicu. Kaže, to ima propis čega? Hadisa poslanika, sallallahu alaihi wa sallam. Tako spominje imam Al-Khatib al-Baghdadi, spominje imam Al-Hakim u svom dijelu Marifetu ulum il-Hadisi, spominje isto Sujuti, Tadribu Rawi, Ibn Hajar u Fetui, Ibn Kesir i drugi učenjaci. Svi spominju, znači, da je to nije olakšano, znači, nije poslanik sa osvijem učinio olakšicu nikome da posti ova 3 dana, osim osobi koja obavlja temetu, ili kiran, pa ne može naći, ne može doći do čega? Do kurbana, mogla bi onda postiti ove dane.
Ali sada je razilaženje među učenjacima, je li ovo napaštanje, je li ovo napaštanje ili poštenje u vrijeme? Jer kažu, do 10. Zulhidžeta se obavljaju ruknovi čega? Hadža. Na 10. Zulhidžetu ti ćeš obaviti i tavaf, i saji, bacit će se kamenčići, obrijat će se glava. Hadža je, bacanje kamenčića nije rukn čega? Hadža. Ili je to obavljanje kao namaz, kad možemo obaviti u prvo vrijeme da je bolje, a poslije šta? Je dozvoljeno. Je najbolji namaz u prvo vrijeme? Jeste, namaz je najbolji u prvo vrijeme. Zapamtite da su svi ibadeti u prvo vrijeme bolji, osim u 7 situacija. Ima 7 slučajeva kada ibadet u prvo vrijeme nije bolji, nego ga je bolje odgoditi. I to imam Sujuti spomenuo u svome djelu El-Šbahu el-Nazair. Kaže ovako, imam Sujuti, kaže u stihu, kaže Evvalul vakti fil ibadati evla ma ada seba'atin enel mustakri. Kaže prvo vrijeme u ibadetima je bolje osim u 7 situacija, kaže ja ću te obavijestiti o njima. Pa je rekao الضحى العيد ثم الضحى العيد فطر ثم الظهر حيث الإبراد سائغ بالحر وطواف الحجيج ثم حلاق بعد الحج ورمي يوم النحر. Tako je rekao imam Sujuti. Ja nabrojio 7 situacija u stihu kada je bolje odgoditi šta? Ibadete da ne budu prvo vrijeme. Pa je rekao الضحى العيد duha i bajram. Bajram misli. Nastup je toga izlazak sunca, ali je to bolje šta? Odgoditi. Dok sunce ne oskuči. Potom neko fitrun, sadakatul fitr misli. Sadakatul fitr nastupa vrijeme njegovo zalaskom sunca na večer. Zadnji dan Ramazana. A bolje je to odgoditi pa ga dati pred šta? Pred bajram namaz. Potom rekao i podne namaz kada je vruće, bolje ga je odgoditi nego ga klanjati šta u prvom? Jer bi poslanik odgađao podne namaz. I rekao je tavaf i brijanje glave na hađu i bacanje kamenčića ujutru na bajram, 7 kada se baca, to sve vrijeme nastupa od ponoći u oči bajrama. Kod velikog dijela učenjaka. Pa je to bolje odgoditi do izlaska čega? Sunca. Ovo je kod učenjaka koji kažu da nastupa u to vrijeme, ali da li nastupa bacanje vrijeme, bacanje kamenčića, da li nastupa posle ponoći je suprotno sunnetu i vjerodostojnom hadisu. Ali o tom potom. Imam Sujutija je znači spomenuo šta? 7 situacija kada su ibadeti u prvo vrijeme, znači bolji su u zadnje vrijeme ili da se pomire nego u prvo vrijeme. Dobro. Ejamul hađ. Ejamul hađ. U vremenu hađ. Pa bi vreme hađa bilo definitivno do bajrama. Dobro. Može li biti da se ovdje kaže 3 dana da posti u danima hađa? Može li se to odnositi na dane gdje se bacaju kamenčići? Može. Jer to su obredi čega? Obred je hađa, to je sastavni dio, znači hađa je u smislu obreda hađa. Pa bi moglo znači biti, naravno ako uzmemo ovu predaju koju je koju su kazali ko? Ajša i Ibn Omar, da se može postiti u tim danima, to je jak dokaz. Imam je to pripisao, imam, Kurtubi je ovo spomenuo, Darekutnija kaže da ovo sahi. Pa je Darekutnija ocjenio sahijom, ali to je preče pripisati imamu Buhari, jer on to zabilježio svome sahiju. I došlo je s 3 puta različita od poslanika, sa osim direktno to, ali su ti hadisi daif. Ono što se prenosi jeste od Ibn Omara i od Ajše da su kazali nije učinjena olakšica nikome da posti te dane, osim kome? Osim čovjeku koji nema kurbana pa da posti te dane umjesto kurbana. Neki učenjaci
iz Medine i imam Šafija po novom mezhebu. A smatraju da nije dozvoljeno postiti ove dane. Da nije dozvoljeno postiti dane Mine. Šafija ima novi šta i stari mezheb. To je poznato u šafijskoj pravnoj školi. Da ima šta novi i stari mezheb. Međutim, ima jedna skupina pitanja kod kojih šafijski učenjaci izdaju fetve po starom mezhebu. Kad imam Šafija, ima dva mišljenja po jednom pitanju. Koje je mjerodavno? Prvo ili zadnje? Zadnje, bolje zadnje. Zadnje. Zato što se imam Šafija odrekao šta? Promjenom mišljenja, on kaže ovo mišljenje nije ispravno, ovo je ili ispravnije, ili je ispravno, a ovo je neispravno. Ali ima jedna skupina pitanja koju spomenu neki šafijski učenjaci koji kažu da se fetve u šafijskom mezebu donose šta po starom mišljenju. Ja sam donio knjigu da vidite od Ibnu Salaha. On je učitelj imama Neovija. Zove se Edebul Mufti wal Mustefti. Etika učitelja i učenika. On je u ovoj knjizi spomenuo, imam Ibn Salah je spomenuo na 128. strani, kaže ovako. Kullu mes'eletin fiha kaulani kadimun wa jadidun fel jadidu asahu wa alejhi l-fetwa illa fi nahvi 20 mes'eletin ev ekser jufta fiha alel kadim. Kaže ovako. Svako pitanje gdje imaju dva mišljenja, novo i staro, kaže, fetve se donose po novom mišljenju, osim u nekih 20 ili nešto više situacija gdje se fetve donose po starom mišljenju. Koga? Imama Šafi. Isto je ovo Ibnul Kajim spomenuo, po svemu sudeći da je prenio od Ibnu Salaha, spomenuo u svome dijelu, je Lamun Vakim. Isto ovo, da kod imama Šafi u mezevu ima oko 20 mesela gdje se donose fetve po starom mišljenju prvotnom, a ne po novom mišljenju koje je preferirao ko? Imam Šafija. Jel u redu? Pa bi bilo kada neko od šafijskih učenjaka donese fetvu po starom mezhebu, je li tad slijedio Šafiju? Je li slijedio, nije slijedio? Nije slijedio. Imam Šafija se odrekao toga, imam Šafija kaže to nije više moje mišljenje, imam drugo mišljenje po tom pitanju. Pa kao da je sledio nekoga mimo Šafije po tom pitanju. Međutim, došli su neki šafijski učenjaci, poput imama El Buđeiremija i drugi, koji su dodavali na ovo, pa su nabrojali da ima i 30 mesela. A neki kažu ima 33 mesele gdje se izdaje fetva šta po starom? Po starom mišljenju. Po starom mišljenju. Ali je došao imam Fezari, Lisnevi, Sulemi, Munawi i sve ovo poreklo. Kažu, nema od toga ništa. Sve su fetve, kažu, u šafijskoj pravnoj školi vezane za koje mišljenje? Za novo. To, kaže, što je neko pripisao, kaže, to je razilaženje unutar šafijskog mezheba među šafijskim učenjacima, a nisu prenešena dva mišljenja od koga? Od imama Šafije. To se zove vođ. Strana jedna, to kad se učenjaci unutar jednoj škole raziđu. A kaul, mišljenje koje je izneseno, to se odnosi na mišljenje imama Šafije i kažu, nema dva mišljenja u vezi s tim. Pa su sve to porekli, kažu, sve su fetve u šafijskom mezhebu, šta? Vezane za novo mišljenje, nisu vezane za staro. U svakom slučaju, ono što je poznato da ima mesela gdje se donosi fetve po starom, ali to je opet kod jednog dijela učenjaka, nisu šafijski učenjaci šta? Složni u vezi s tim. Vidite, jedan mezheb, kakva razilaženja u njemu imaju, unutar jednog mezheba. Šta mislite onda kad spojite sva mezhebe i sva mišljenja? I da nije uvijek lahko doći i izvući tek tako prioritetnije mišljenje, i kažeš, ovo je najjače mišljenje i drugo, ništa nije poput ovoga. Nije to tako crno-bijelo.
Dok ponekad za pitanje koje je pitanje za koje bi možda Omer sakupio učesnike Bedra da nađe jače mišljenje, mi ćemo to kazati onako jednostavno jače mišljenje. I zato Ibn Kajim kaže, u svome delu Alam kaže, ponekad učenja kaže može nabrojati mišljenja, kazati dokaze, argumente i kaže ne ide dalje. Ne može kazati šta je jače. Ko učenja? Nabroji ima. Nema snage da šta? Da preferira nešto. Ja sam nabroj, ja znam šta je rekao jedan, šta je rekao drugi, znam argumente, ali da ja moram preferirati biti ja sudija među učenjacima, to ne smijem prihvatiti. Ja sam slušao neke šehove kažu kazati mišljenja učenjaka i ne preferirati jedno od mišljenja je isto kao spomenuti hadisa, ne spomenuti da li je sahih. Jeste, to ima s jednog aspekta posmatrano, ali s drugog aspekta posmatrano uvijek da je čovjek spreman da preferira mišljenje u svim meselama i da sudi između najvećih imama ummeta, Boga mi, to je hrabrost nakon koje nema hrabrost. I nisto dužan. Jer za to treba čovjek da bude blizu njih ili na njihovu stepenu da bi tako radio. Pa je ponekad poznavanje mesela onako globalno korisno. A kada je čovjeku, jel tako, ovaj, ne može doći do jačeg mišljenja, ne može odabrati ili nije ispitivao nikada to pitanje, uzme nekoga od učenjaka i slijedi ga. Što imam Šafija spomenuo u svome djelu Risale. Ja slijedim toga i toga, kaže ovome pitanje. Pa imam Šafija, tebe se slijedi, koga ćeš ti slijediti živ bio? Ne, to pitanje ne mogu, ja ne mogu, tu ne mogu doći do jačeg mišljenja i do prioritetnijeg, nego slijedi nekoga od učenjaka kome vjeruje. Uglavnom, ovo pitanje je poznato kod Šafija u njihovoj pravnoj školi, tim prije što je ovo spomenuo, znači, ovaj skupina, imam neovo isto ovo spominje. Ima ove mesele, imao sam i napisane, sve mogao sam i čitati ovdje vama, ali nije to vezano za tefsir, tako da nisam htio time da vas opterećujem. Pa oni nisu dozvolili, šta imam Šafija, nije dozvolio po novom mezebu? Ha? Ko će im kazati? Jesmo zbrkali sve, jel? Ba, molim? Da se posti u danima tešrika ono, u pogledu onoga ko nije mogao naći šta? Kurban. To je imam Šafija, to je znači njegovo novo mišljenje, rahimehullahu ta'ala, tajjebe sara. Pa ima tu znači još mišljenja među islamskim učenjacima. Kaže Ali radijallahu ta'ala anhu, koga prođe vrijeme posta u danima tešrika, ili u danima hađa, postiće dane tešrika. Pa ima poznato, znači, ashaba prenosi se prije toga u vjerodostojnoj predaji, znači od koga? Od Ajše, od Ibn Omara, tako da inša Allah da nema smetnje post dane tešrika na Mini i postio bi u danima hađa i time bi ovaj, znači, poravnao ili nadomjestio to što nije mogao šta? Zaklati kurban. Neki kažu, ako ne posti u prvih 10 dana, tešrika da nakon toga da mora zakliti kurban, da mu ne vrijedi više post. Međutim, čovjek koji ima pare ne može postiti. On ima pare, ali kaže 10 dana posta, 100 eura, i on to sad izračuna sebi, nekako isplativije da on šta 10 dana posti. Da on to 10 dana da on posti, nego da ne može to. To je ibadet i ovaj klanje kurbana je znači sastavni dio znači hadžskih obreda. Međutim, razilaze se u pogledu čovjeka koji nema para ili nije mogao naći kurban. I počeo s postom, postio dan, dva, kad dođuše pare. Ili dođuše kurbani, može kupiti. Šta je s njega? Mora li sada ponovo kupiti kurban ili može nastaviti isto razilaženje. Neki ima Malik je tu, znate šta je rekao? Kaže ima Malik, kaže, meni je draže, kaže, da kupi kurban i da zakolje. Šta kaže? Draže mi je.
Šta ima Malik time hoći kazati? Nemam ja dokaza da ga kategorički obavežem da mora. Jer on je počeo s jednom vrstom ibadeta. Kao čovjek koji nema vode, uzme tejemum, Allahu ekvar. I samo završio fatihu kad čovjek nosi tamo dva kanistara. Je li mu pokvaren namaz? Mora li prekinuti namaz? Ili da li je taj dolazak vode pokvaren pa treba sad iznova da abdesti pa da klanja? A razilaženje među učenjacima veliko. Tako isto i po pitanju ovoga, znači ovaj, jeli, neki učenjaci kažu da bi mu to pokvarilo, drugi ne, nego da nastavlja, kao kaže imam Šafija, njemu je obaveza da isposti. Imam Ebu Hanife kaže da, je, da bi morao zaklati kurban. Osim ako je postio tri dana, pa onih sedam drugih kući, njih posti, ispostio tri dana, pa nakon toga mogao kupiti, kaže onih sedam dana posti kod kuće, to nije problematično. Dobro, ovih sedam dana što treba postiti kući kad se vrati, da li to znači da, treba, da li se mora vratiti u mjesto boravka? Ti krenuo naše hađije autobusima i odmah hoće neki da poste kroz Jordan, kroz Siriju. Jel, kako je nekad bilo prohodno. Kroz Tursku, hoće da posti. Mora li se on vrati kući u Sarajevo da posti ili mora osebati ni zarađatom i sedam dana kad se vratite. Mora li se vrati ili može? Neki kažu to je kad se vratite, kad iziđete van zone gdje se ulazi u obrede. Znači, prođete mikat gdje ste ušli, kad se vraćate, nakon toga postite kako želite. Jer, kažu, nema za to dokaza. Međutim, ima hadis kod Muslima u Sahihu. Ima hadis kod Muslima u Sahihu. Gdje Ibn Omar kaže obavio je poslanik temetua. Dobro me slušajte. Obavio je temetua. I ashabi sa njim. I kaže, zaklao je kurban. Kaže, pa je počeo s umrom i potom s hađom. I kaže da je poslanik obavio šta? Temeto. Pa je naredio ljudima, je li obavio poslanik temeto ili kliran? Kliran, smo kazali. To je definitivno mišljenje koje ne bi trebalo stupiti od njega nikako. I kazali smo da je šejhul islam Ibn Kajim u Zadul Maadu i imam Šenkiti spomenuli preko 20 hadisa koji ukazuju, a veliki broj tih hadisa je vjerodostojan, ili većina njih, da je poslanik obavio kliran. Ovdje je rekao, kaže, poslanik je sa osrem nakon toga rekao ljudima koji nisu vodili sa sobom kurban da se oslobode ihramskih zabrana. A on je ostao pri ihramskim zabranama. Onda o kojoj vrsti temetua govori Ibn Omar? O kiranu. To je kod njega temetua u smislu da se obavlja šta? Hadži umra će biti kao nagrada. I zato ga je nazvao temetua. A nije ciljano, znači da je poslanik razdvojio hadž od umre. Potom je rekao poslanik, sa osrame, kaže, ako je, kaže nakon toga u dužem hadisu, kaže, ako ne može zaklati kurban, kaže, neka posti tri dana i neka posti sedam kada se vrati svojoj porodici. Je li ovo dokaz da ne treba postiti u putu? Može poslužiti kao dokaz. Jer se rečeno, sedam dana da posti kada se vrati šta svojoj porodici. Pa neće posti znači u putu, nego da posti u svome mjestu, znači boravka, tako bi hadis ukazivao, iako nije jasan po pitanju čega? Zabrane. Jer može biti najbolje da posti, kao čovjek koji ne, ako čovjek, učinjaci razilaze po pitanju posta Ramazana na putu, kako onda po pitanju čega? Dobrovoljnog posta. Tako da je ovaj bi hadis mogao poslušati kao argument učinjacima koji kažu da se posti kada se čovjek vrati. Tilke ašaratun kamile, to je 10 punih. Čega? 10 punih dana. Neki učenjaci kažu 10 punih, misli se u smislu nagrade, kao onome koje je šta? Zaklao kurban. Kako ona ima punu nagradu koju je zaklao kurban, tako ne misli se 10 punih šta?
da je upotpunjeno 3 plus 7, 10. Nego se misli 10 punih u smislu čega? Nagrade kao onome koje je zaklao kurban, koje je prinio žrtvu. I svakako da je to 10 dana. Zalike limen lem jekun ehluhu hadiril mesjidil haram. To je za one koji ne budu bili iz Mekke. Jer kurban treba klati onaj ko nije šta iz Mekke. Mekke je nekolju kurban, kao što smo spominjali. On obavlja ifrad po konsensusu, obavlja temeto i kiran po većini učenjaka, mimo hanefijskih pravnika, i nije dužan da zakolje šta? Kurban. Naravno, islamski učenjaci razilaze šta znači hadir il mesjid il haram. Onaj ko ne bude iz Mekke. Tako se prevodi, ko ne bude iz Mekke. Ali ovo hadir il mesjid il haram, šta to znači? To je razilaženje među pravnicima veliko. Imam, iako su učenjaci složeni da su to stanovnici Mekke. Stanovnici Mekke definitivno ulaze šta u ovo značenje. Dobro, ulazi li neko dalje od toga? Neki kažu svi koji su uz Meku, iako ne bili od Mekke, ali su tu u blizini same Mekke, neposredna blizina, znači, kažu ulaze u to. Neki kažu ulaze ljudi koji su u haremu. Šta je harem? Šta smo god da je harem? Zaštićena zona. Imam Taberi kaže da je to po konsensusu učenjaka, da su ljudi koji su u zaštićenoj zoni, koja je nešto šira od Mekke bila, danas više nije, jer se Meka širi, jer postaje Mekke na strani izlaska u ovoj sjevernoj prema Medini, gore imate objekata, jako mnogo objekata imate nakon granice harema. Dok Ebu Hanife kaže hadirul mesjidul haram su svi koji su između Mikata i Mekke. Znači, od Mekke kad kreneš do Mikata, između toga, znači Mikat i sve što je poslije Mikata do Mekke, taj krug, on se smatra šta? Hadirul mesjidul haram. Dobro, kakve to veze ima ako je hadirul mesjidul haram? Za klanje kurbana. Ne bi morao klati kurban. Kako uzvišeni Allah zađer opisuje potanko propise ljudima u časnoj knjizi. Ne bi bili dužni, samo je razilaženje, znači među učenjacima, ko su ti ljudi i znači dokle to, jeli, dokle to vrijedi. Imam Šafija kaže vrijedi ako čovjek ne mora kratiti namaz. Putuje prema Mekke, ne mora kratiti namaz. Onaj ko putuje iz Medine, od Zulhulejfe prema Mekke, mora li kratiti namaz? Mora. Definitivno, to je 450 skoro kilometara. 400, da kažemo, najmanje. Onaj ko putuje od Džuhfe, što je mikat stanovnika, je li tako, Afrike, sjevernoafričkih zemalja, onda svih koji prelaze preko mora. Mora, i to je 180 kilometara do Mekke, ili malo manje. Međutim, onaj ko dolazi sa Karnul Menazil, to je stanovnik, to je Mika stanovnika Neđda. Karnul Menazil, on je 75 km do Mekke. To je najbliži Mikat Mekke. Mora li on krati namaz? To je negdje nekakva granica kod onih koji su to ograničili šta? Razdaljeno. Pa imam Šafija razgraničio, znači i odredio da onaj ko ne krati namaz, kada putuje prema Mekki, da je on od hadiru al mesjid al haram. Uttaku Allah i bojite se Allaha. Bojite se Allaha kada je u pitanju ovo što vam naređuje i općenita naredba za takvu. Jer je naredba za takvu bila i ljudima ovoga umeta i ljudima prije nas. Jer uzvišeni Allah žestoko kažnjava onoga koga se ne boji i ko prelazi njegove granice. Ja,
malo je naporno, jel da? Ko prati, ne mora čovjek, braće, sve zapamtiti. Ne mora sve znati, ne mora sve. Međutim, da čuje da ima nekakvu opću sliku u određenim propisima koje ne zna, to je korisno. Pa drugi put, kad budiš na hađu, uzmeš nekakvu knjigu ili brošuru koja govori o hađu i čitaš o hađskim propisima i tako dalje, to će onda polako nailaziti. Polako se čovjek sjeća. I zato neka niko ne kaže, bio sam na predavanju, vallahi sam, ništa skonto nisam. Da bi se nešto pobrkalo, više ne znam ni gdje, ni hađ, ni umra, ni gdje se spaja, ni gdje se razdvaja, ni gdje se kolje, ništa ne znam. Nije to pitanje da čovjek u jednom nema toga ko će u jednom predavanju sve savladati znanje. Ali su predavanja kao predavanja i učenje stalno korisni. Znači li jedan obrok šta za tebe? Jedan obrok. Znači li nešto za čovjeka posebno? Ako ga preskuči nešto posebno, desiti? Ništa. Prođeš jedan obrok, prošao, ništa ti ne... Ma koristit će te. Ali israna u tome životu, kompletna israna, znači ili ne znači? To vam je to. Jedno predavanje kao predavanje, ne mora ga čovjek shvatiti, ne mora razumjeti, ali kompletna predavanja i učenje i edukacija grade ličnost muslimana, da kažem, ako svim kazati tako, naučnu njegovu ličnost. Pa da neko ne bi izgubio volju da sluša predavanja zato što mu je bilo naporno da sluša, da razumije nešto. Znači što pitanje hađa, pitanjima hađa da ne pričamo. To je kod apsolutne većine ljudi nepoznanica. Jer čovjek nema tog kontakta, ne ide često. I takva su pitanja, znači sva sezonska pitanja, sadaka tul fitra, pitanje Ramazana, mnoga pitanja koja se, zekijata i tako dalje, koja se ne ponavljaju često. Pitanje namaza su svakome više poznate nego pitanje zekijata. Zato što zekijat, ja ga ne daješ, ja ga daješ jedan put godišnje. I završeno. Znaš koliko trebaš dati, lahko izračunaš, to ti je 2 minute posla, nema šta plaho računati, jel tako? I daš i završeno. A pitanje namaza je svaki dan. Svaki dan si u nekakvoj situaciji gdje ti treba propis. Pa čovjek više čita, više sluša, više pamti i tako dalje. Pa ćemo nastaviti sa narednim ajetima koji govore o hađu, biiznillahi ta'ala. Allahu ta'ala nam salli Allahumma ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Allah, Allah.